Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić u pismu generalnom sekretaru NATO-a Jensu Stoltenbergu istakao je da je upoznat sa pismom Vlade Republike Hrvatske upućenim NATO Savezu u vezi sa razmatranjem mogućnosti produženja misije EUFOR-a, operacija Altea, koja uključuje eventualni angažman hrvatskih vojnih snaga u Bosni i Hercegovini kroz NATO ili EUFOR misije. Naglasio je da su potpisivanjem Daytona prestale važiti odredbe Splitskog sporazuma na kojeg se Vlada Republike Hrvatske poziva. Posebno je važno istaći da Splitski sporazum nema karakter međunarodnog sporazuma, jer se radi o jednokratnom dogovoru o vojnom djelovanju u specifičnim ratnim okolnostima. Iz navedenih razloga smatram da bi bilo veoma neprimjereno da NATO Savez u svoju misiju u Bosni i Hercegovini ili da kroz misiju EUFOR-a operacija Altea uključuje snage Republike Hrvatske, odnosno zemlje čije je vojno i političko rukovodstvo presuđeno u Međunarodnom krivičnom sudu u Hagu kao dijelom udruženog zločinačkog poduhvata, koji je za cilj imao stvaranje etnički očišćenih dijelova Bosne i Hercegovine pod vojnom i političkom upravom susjedne Republike Hrvatske, naglasio je Komšić u svom pismu. Kako su objavili mediji, Hrvatska namjerava poslati svoje vojnike u mirovnu misiju u Bosnu i Hercegovinu. Ministar vanjskih i evropskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman poslao je pismo Stoltenbergu, kojim ga upozorava da bi jedinstvo NATO-a moglo biti ugroženo ukoliko Hrvatskoj bude uskraćeno da pošalje svoje vojnike u mirovnu misiju u Bosnu i Hercegovinu. Zahtjev Republike Hrvatske da se uključi u snage EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, koje su zaslužne za očuvanje mira u našoj zemlji, je neutemeljen i protivan je Dejtonskom mirovnom sporazumu, smatra profesor ustavnog prava Kasim Trnka, koji je bio i jedan od učesnika pregovora u Dejtonu 1995. godine. U tom sporazumu piše, na samom početku piše da su strane, dakle Bosna i Hercegovina, Hrvatska i Srbija, učestvovali u regionalnom sukobu i agresiji na Bosnu i Hercegovinu i da prema tome kao strana u sukobu nije pogodna da bude, da uspostavlja mir, jer ona je pravila rat, a nije pravila mir. Prema tome je potpuno neutemeljeno i prosto neočekivano da bi NATO savez mogao prihvatiti njihov zahtjev. Analitičar Nedžad Ahatović naglašava da je Dejtonski mirovni sporazum u svom članu 3, aneks 1a, jasno precizirao da sve one strane koje su učestvovale u ratnom sukobu u Bosni i Hercegovini do 5. oktobra 1995. godine moraju da povuku svoje snage sa teritorije Republike Bosne i Hercegovine odmah po stupanju na snagu Dejtonskog mirovnog sporazuma. U tom kontekstu Hrvatska vojska je učestvovala u ratu u Bosni i Hercegovini i kao agresor i kao saveznik, tako da ne može biti dijelom mirovne operacije u Bosni i Hercegovini, jedino ako neko iz međunarodne zajednice želi da namjerno krši Dejtonski mirovni sporazum. Ili, ako je to tako, onda treba da promijeni član 3 aneksa 1a u saglasnost opet svih strana koje su potpisale Dejtonski mirovni sporazum. Krajnja namjera Hrvatske, naglašava Ahatović, jeste da nametne svoju političku agendu i da uspostavi kontrolu nad Zapadnim Balkanom. Isto tako Hrvatska želi, sad ima inicijativu vezano za učešće u EUFOR-u, dakle jednostavno želi na taj način da uspostave kontrolu nad sigurnosnim prostorom u Bosni i Hercegovini, na taj način da ostvare svoju političku kontrolu i da povećaju svoj rejting unutar Evropske unije u takmičenju sa jačim zemljama u ekonomskom smislu. Institucije države Bosne i Hercegovine neće dati odobrenje za učešće Vojske Republike Hrvatske u mirovnoj misiji u Bosni i Hercegovini, čak ni u slučaju da NATO savez pristane na ultimatum hrvatskog ministra vanjskih poslova Gordana Grlića Radmana, poručuje član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić.